Whenever you're ready. Get out of the way. Move it. Scene. Let's try it again, but with a little more intensity. Macho, macho. Macho. Chuchule. Zvalčemo. Ama nećemo. Vidiš šta se dešava. Nije bolno više ništa ko što je bilo, ali... Driving with a family. A wife, a son and a daughter. A što ne poče sa mnom sada? Ja se vratim u pozorište. Naći ćemo i tebi nešto. Get cut!